Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku Dnevnika najvažnije vesti dana. Sva raspoloživa mehanizacija javnih, ali i privatnih preduzetnika u tri smene radila tokom vikenda na iznošenju snega i raščišćavanju gradskih ulica i prigradskih naselja. Gradonačelnik sa saradnicima obišao više lokacija u gradu. Polaganjem cveća na trgu u Novom Pazaru obeleženo 26 godina od pogibije Srđana Aleksića. U fojeu kulturnog centra sutra će biti održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Novi Pazar i Instituta za transfuziju krvi Srbije. Odbojkaši Novog Pazara pobedili, košarkaši izgubili. Sutra oblačno i prohladno, bez padavina. Pozorišna predstava Deportacija. Jasna Ornella Beri, Enver Petrovci, Dženana Džanić, Vahid Džanković, Hana Beštić i Darija Vanjević. Režija Gradimir Goer. Subota, 2. februar od 20 časova. Kulturni centar Novi Pazar. Ja se dolazim na posla, nema otremine, nema hladu, ništa. Nema razvarski. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović. Učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Drugog dana vikenda nije bilo snežnih padavina, što je putarima olakšalo raščišćavanje snega. Sneg se juče odvozio iz Prvomajske ulice, koja je u popodnevnim satima bila zatvorena za saobraćaj. Sva raspoloživa mehanizacija javnih preduzeća, ali i privatnih preduzetnika, bila je na terenu tokom celog vikenda. Radilo se u tri smene, a gradske ulice i prigradska naselja obilazio je i gradonačelnik Novog Pazara, Nihat Biševac, sa saradnicima. Zbog neophodnosti odvoženja snega iz grada, jedna od najfrekventnijih gradskih ulica u popodnevnim satima bila je zatvorena za saobraćaj. Intenzivne radove na raščišćavanju snega u gradskim ulicama i prigradskim naseljima ovog vikenda obilaze predstavnici gradske uprave Novog Pazara sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem na čelu. Direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Mujo Šaćirović ističe da je stepen angažovanosti na maksimalnom nivou. Nevezano za nedelju, na snazi je situacija povećane radne aktivnosti, tako da su i subota i nedelja radni nalozi dati svim javnim preduzećima. Ulicama gde nemamo dovoljno prostora da se sneg sklanja sa strane, smo prinuđeni da radimo izvoženje snijega. Ovim putem bih iskoristio priliku da se izvinim sugrađanima na možda malo usporenom saobraćaju, ali od sutra ćemo imati prometne, bar centralne ulice koje će biti potpuno čiste od snijega. Također radimo i na seoskom području, znači svi pravci koji su prijavljeni i koji su neophodno da zbog bolesti ili zbog ostalih dana su bili na listi prioriteta, nastavit ćemo i narednih dana sa čišćenjem, a u gradu će, znači, raditi se bukvalno 24 sata, tako da ćemo sutra imati sasvim pristojno čišćen grad. Dakle, u pogonu je kompletna mehanizacija javnih preduzeća, ali i privatnih preduzeća. Sve to mašina što imamo na raspolaganju, obzirom, pošto mi, kao i većina gradova, znači mi imamo ugovore sa određenim brojem privatnih preduzeća koja su osposobljena za obavljanje aktivnosti, tako da grad, kada se pojavi potreba za bržim delovanjem, znači javna preduzeća svojim kapacitetima ne bi mogla dovoljno brzo da očiste to. Znači nije pitanje da li može ili ne. Može, ali ne dovoljno brzo. E onda u tim trenucima mi imamo planirana sredstva za angažovanje privatnih mašina na našoj teritoriji, tako da firme koje su ovlašćene i opunomoćeno osposobljene se uključe da rade zajedno sa javnim preduzećima. Ovo je možda prilika
i da apelujemo na građane kada čiste snijeg ispred svoje kuće, lokala, dvorišta, da ga ne bacaju na kolovoz. Ono što smo u više navrata napominjali, a također zaprećeno i kaznama novčanim za fizička i pravna lica, sva fizička i pravna lica su u obavezi da ispred svojih lokala, kuća, očiste trotoare, ali da taj snijeg se odloži na gomile, jer to omogućava nesmetan saobraćaj, a kao što možete vidjeti sada na primjeru Prvomajske i u ostalim ulicama ćemo se mi potruditi da taj snijeg izvezemo da bi ljudi mogli da funkcionišu. Ali, znači, da još jednom naglasim, da zamolim u stvari ljude da taj snijeg se gomila na, bukvalno stavlja na gomile, a ne da se baca na kolovoz, jer dobijemo situaciju da posle kolovoz bukvalno dođe veći od trotoara i nemoguće je proći. Naravno, danas se očekuje povećanje temperature, tako da ćemo da dobijemo, to neće biti ravna površina, već da dobijemo kratere koji, tako da će biti mnogo teško za prolazak. Mehanizacija iz Prvomajske prešla je sinoć u ulicu Rifata Bučevića, odakle se i danas odvozio sneg. Interno raseljena lica i povratnici po osnovu sporazuma o readmisiji mogu doći do kuće, građevinskog materijala ili granta za ekonomsko osnaživanje, a sve u okviru projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika. Javni pozivi i detalji konkursa pojašnjeni su zainteresovanima na infosastanku u Novom Pazaru. Javni poziv je nedavno objavljen i traje 30, odnosno 45 dana. Realizacija projekta podrazumijeva izgradnju ukupno 10 montažnih kuća, 10 paketa građevinskog materijala i 20 grantova za ekonomsko osnaživanje povratnika i raseljenih lica. Vrednost projekta je 359.000 eura. U okviru ovog projekta radit ćemo tri vrste podrške i pomoći našim sugrađanima. Znači, izgradit ćemo 10 montažnih kuća na njihovim parcelama, podelit ćemo 10 grantova, odnosno paketa građevinskog materijala i podelit ćemo 20 paketa ekonomskih paketa za ekonomsko osnaživanje. Znači, po prvi put su uključeni ljudi iz readmisije, dakle, do sad grad nije imao vrste pomoći koje su išle prema ovoj kategoriji stanovništva i zato smo i napravili malo objema predpripremni posao bio, znači formirali smo 6 komisija, znači za sve tri ove vrste pomoći posebno smo odvojili interno raseljena lica, posebno ljude po sporazumu o readmisiji, tako da praktično će na snazi biti 6 pravilnika, 6 javnih poziva i 6 komisija će raditi. Kada se sve završi vezano za prijave, onda će se obaviti bodovanje i liste koje se budu dobile ići će na provjeru u Republički komisarijat. Vrijednost montažne kuće iznosi 18.000 eura i ona neće biti manja od 30, niti veće od 70 metara kvadratnih. Dobitnik granta mora imati svoje zemljište. Vrijednost paketa građevinskog materijala je 5.000 eura i mogu konkurisati korisnici koji nisu u mogućnosti da završe već započetu kuću. Jedan od uslova za ovu vrstu pomoći je da je objekat prije toga legalizovan. Grant od 1.500 eura za ekonomsko osnaživanje odnosi se na interno raseljena lica i povratnike koji već imaju sopstveni posao. Nadamo se da ćemo biti veoma uspješni u ovome, zato smo zakazali u infosesiju da ljudi postavljaju danas pitanja, da sve što im nije jasno pitaju, a drugo moći će među vremenu da dolaze i u kancelarije grada Novog Pazara i našeg partnera Mehamed Sandžak, tako da dobiju sve pune informacije pre nego što predaju dokumenta da bi bila validna i važeća dokumenta. Ono što je bitno jeste da ovaj projekat može samo da bude početak još nekih drugih projekata, jer mi ćemo na osnovu sad napravljene baze podataka i dalje konkurisati, tražiti sredstva, sve dok postoji potreba za naše sugrađane, znači vidjet ćemo da niko ne ostane bez rešenog stambenog pitanja iz ove kategorije stanovništva. Ovaj važan projekat finansira Evropska unija, a realizuju grad Novi Pazar i Muslimansko humanitarno društvo Merhamed Sandžak. Polaganjem cveća na trgu u Novom Pazaru juče je obeleženo 26 godina od pogibije Srđana Aleksića. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac izjavio je da će se hrabrost ovog mladića večno pamtiti. Srđan Aleksić, mladić koga su zverski pretukli pripadnici Vojske Republike Srpske u centru Trebinja samo zato što je od ubistva odbranio svog komšiju i prijatelja Alena Glavovića, Bošnjaka iz Trebinja, preminuo je 27. januara pre 26 godina. Ovakve heroje Novi Pazar neće zaboraviti, istakao je prilikom polaganja cveća na spomen obeležju u Novom Pazaru gradonačelnik Nihat Biševac. Evo danas smo obeležili 26 godina od smrti
tragične smrti Srđana Aleksića i grad Novi Pazar nikada neće zaboraviti Srđana Aleksića, ovog hrabrog mladića koji je primjer budućim generacijama da je u vremenima zla treba biti čovjek. Spomen ploču heroju iz Trebinja koji je svoj život dao da bi spasio sugrađanina Bošnjaka, grad Novi Pazar postavio je 2016. godine. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila danas oko 12 sati došlo je do teške saobraćajne nezgode na magistralnom putu Novi Pazar-Tutin u blizini Kruševačkog mosta, u kojoj su povređene tri osobe. Iz Novopazarske hitne službe saopštili su da nema životno ugroženih. Kako nezvanično saznajemo, među povređenima dve osobe su državljani Crne Gore i jedna osoba iz Novog Pazara. U nesreći koja se danas dogodila na magistralnom putu Novi Pazar Ribariće, tačnije kod Kruševačkog mosta, povrijeđene su tri osobe, od kojih je jedna teže povrijeđena, a dvije lakše. Do nesreće je došlo usled sudara dva putnička automobila. Tačan uzrok nesreće još uvijek ne znamo, a iz hitne službe koja je bila ovdje na licu mjesta saopštili su nam da niko nije životno ugrožen. Više informacija o ovom događaju pratite u našim informativnim emisijama i na portalu Radio Televizije Novi Pazar. Crveni krst Novi Pazar i Institut za transfuziju krvi Srbije organizuju drugu akciju dobrovoljnog davanja krvi i to sutra u Kulturnom centru od 9 do 14 sati. Ovo je druga akcija ovog mjeseca, a na prethodnoj koja je održana 15. januara prikupljeno je 58 jedinica krvi. Da bi opšta bolnica Novi Pazar funkcionisala bez problema, na mjesečnom nivou je potrebno 130 jedinica krvi. Krv mogu dati svi zdravi građani od 18 do 65 godina. Za, na primjer, saniranje posljedica jedne saobraćajne nesreće neophodno je preko 10 jedinica krvi, dok je za infarkt miokarda potrebno 6 jedinica krvi, a za intervenciju zbog karcinoma raka grlića materice potrebne su 3 jedinice krvi. Novi zakon o transfuziji uređuje davanje krvi na način da se ona sakuplja isključivo putem ovakvih akcija, a ne namenski kako je to do sada bio slučaj. Tako će sada krv čekati pacijente u bolnicama, ali je neophodno da se što više humanih ljudi odazove akcijama koje će biti organizovane dva puta mjesečno. A u osnovnoj školi Bratstvo uspješno je završena škola gestovnog govora. Zainteresovani osnovci su sada osposobljeni da komuniciraju sa poznavaocima znakovne azbuke. Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Ja sam dobro, a ti? Isto. Dobro. Bolest. Oni su sada osposobljeni da komuniciraju na gestovnom govoru. Zahvaljujući međuopštinskoj organizaciji gluvih i nagluvih i učenici osnovne škole Bratstvo, naučili su znakovnu azbuku, ali i brojne termine. Ja sam vrlo radosna što sam ja pohađala ovaj kurs znakovnog jezika, jer u daljem razvoju mog života ja mogu da nastavim sa učenjem ovog jezika. Naravno i pomoći ljudima koji nisu u prilici da čuju, to je gluvim i nagluvim ljudima. Ovo iskustvo tokom ovog kursa je bila jedna vrlo fascinantna avantura, ovdje sam se sprijateljila sa mojim prijateljima, drugovima, a i također sam naučila razne gestove od naše nastavnice. Na početku školske godine sam čuo da se održavaju ti časovi gluvonemih i želeo sam da upoznam taj jezik, da bi se naravno sporazumevao sa nekim ljudima koji nas ne mogu da razumeju i želeo sam da to upotrebim u svom svakodnevnom životu. A i naravno roditelji su mi stalno govorili da od viška glava ne boli, svakako koja god treba prilika da mi se ukaže, ja trebam da naučim nešto novo. Imala priliku da sretneš na ulici nekog i da upotrebiš znanje? Jesam. Ispred moje zgrade sam upotrebila taj znakovni jezik kod nekih ljudi. Škola gestovnog govora je završena dodjelom diploma i poklona. Svi su zadovoljni. I evo došao je kraj, nakon tri mjeseca redovne nastave, danas se polaže taj završni ispit. Deca su tu spremna, ja sam prezadovoljna kako su oni usvojili te osnove i nadam se da će sve proći u najboljem redu, a i u buduće ćemo organizovati i ove godine i narednih, nadam se, godina uz pomoć gradske uprave koja nam izlazi u susret.
i među našim građanima koji rade u javnim ustanovama, pa možda i nastavnici i profesori u školama, jer ja vidim da postoji veliko interesovanje. Časovi su se ovde odvijali od oktobra meseca. A povodom uspešno završenog psihološko-edukativnog programa Vodič za decu koja imaju teškoće u razvoju, Bošnjačko nacionalno vijeće priredilo je koktel u glavnom uredu vijeća za sve učesnike programa. Stani malo, silni svete, da bi sunce lepše sjalo. Koktel je počeo poezijom i nastupom djece koja su, uprkos teškoćama, pokazala raskošan talenat. Program edukacije prošlo je 280 učesnika i 20 roditelja, što govori o samom interesovanju čitave zajednice za rad sa djecom koja imaju teškoće u razvoju. Potpredsjednik vijeća Fuad Bačićanin naglasio je da su ovi mališani junaci naše zajednice. On je zahvalio edukatorima, gostima iz Turske, Šenolu Demirhanu i Fatmi Berberđan, kao i svim učesnicima. Bačićanin je kazao da će vijeće uvijek biti spremno da podrži sve projekte koji pospešuju razvoj zajednice. Možemo slobodno da kažemo, da obećamo, ovo je početak rada na ovom polju. Jer vi, roditelji i nastavnici koji radite i najviše vremena provodite sa ovom našom prelijepom djecom i junacima, ste potrebno je zapravo da organizuju se ovakve kursevi, radionice, škole, da svi to svoje znanje usavršavate, najprije vi, a onda i svi mi zajedno. Koordinatorka psihološko-edukativnog programa Šadan Ostan zahvalila se na uspješnoj realizaciji projekta svim učesnicima i izrazila zadovoljstvo zbog velikog interesovanja. Realizacija projekta Vodič za djecu koja imaju teškoće u razvoju počela je prošle godine, a zbog velikog interesovanja slični će biti realizovani i u buduće. U rodnom mestu Svetoga Save, Miščićima, nadomak Novog Pazara, obeležen je Savin dan. Pred više od 100 meštana Miščića, ali i Deževe i ostalih sela, služena je juče svečana liturgija koju je predvodio paroh deževski otac Ivan Jeremić. U kulturnom centru održana je tradicionalna Svetosavska akademija, koju tradicionalno organizuje Srpska pravoslavna crkvena opština za Rašku oblast, ove godine u saradnji sa manastirom Đurđevi stupovi. Sveti Sava, školska slava, obeležen je i ove godine 27. januara u mnogim školama. Ipak, za vernike posebna čast je ovaj dan obeležiti u rodnom mestu prvog srpskog prosvetitelja. Zaista velika čast, veliko zadovoljstvo, ali i velika obaveza služiti u mestu gde je rođen Sveti Sava. Mi se, evo već godinama unazad, tradicionalno okupljamo na mestu gde je po predanju Sveti Sava rođen, gde zajedno sa meštanima obeležavamo zajednički, saborno, današnji dan kada proslavimo prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja Savu, i zaista raduje da je narod u ovom broju prisutan, a pogotovo dečica koja su naša budućnost. Pošto je Savindan i seoska slava, polomljene kolača, domaćini i slave spremili su bogatu trpezu. Najmlađima su podeljeni pokloni. Ide jedna pogača, ide slavski kolač, ide neko, ide predjelo, ide pečenje, ako je post, onda ide riba i nešto posno pite i to. Idu kolači i tako nešto, pokloni, ide tih 50 poklona što spremamo za dečicu. Svetosavska akademija održana je i ove godine u kulturnom centru. Poseban značaj ima što se održava u godini obeležavanja 8 vekova autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Episkop Raško-Prizrenski Teodosije istakao je značaj ovakve svečanosti na ovim prostorima. Nemamo nikakvu sumnju što se tiče našeg naroda, što se tiče ovih prostora. Sveti Sava bdi nad nama, samo da pazimo na svoj život, da pazimo na svoja dela, na reči, na misli, da živimo nesebično, da budemo okrenuti jednim drugima, da imamo ljubavi jedni prema drugima, bez obzira i na veru i na naciju. U svakom čoveku možemo da vidimo svoga bližnjeg. I ako mi sa ljubavlju pristupamo drugome, onda ima izgleda da će i ta ljubav da se uzvrati. Naše je da činimo ono što je Božje, a Bog će podržati takvoga kako nekada, tako i sada, tako i u budućnosti.
I ove godine priređen je bogat kulturno-zabavni program koji je okupio brojna domaća kulturno-umetnička društva, a specijalni gost bio je crkveni hor Branislav Nušić iz Sremske Mitrovice, dok je svetosavsku besedu govorio pesnik sa Kosova i Metohije Ratko Popović. Centralna proslava školske slave Sveti Sava na području opštine Sjenica održana je u mesnoj zajednici Bare u tamošnjoj osnovnoj školi koja i nosi ime Svetog Save. Na proslavi pozvani prijatelji, kolege i gosti sa strane i to iz Republike Crne Gore. Direktor škole sa ovogodišnje svetosavske proslave ističe. Poruka bi bila samo da se slažemo, da slavimo, da djeca bolje uče, da im što više znanja, što kažu mi kao profesori, dadnemo, a da ona nas reprezentuju kao što nas i reprezentuju. Imamo učenika iz republička takmičenja, regionalna, prezentuju i opštinu, i Sjenicu, i Štašu školu. Gosti Crne Gore, nekadašnji đak ove obrazovane ustanove, srećan što je ponovo tu. Prije 50 godina i sada kad se ponovo vratim, vraćam se u ono doba kada smo mi, seoski đaci, gorštaci, bili i poslušni i mirni, ali istovremeno i imali smo nekakve svoje nestašluke zbog kojih smo ponekad dobijali i batine. Ja kažem, tada je bilo mnogo teže učiti se jer nije bilo priručnih sredstava. Ispred lokalne samouprave pomoćnik predsjednika opštine za obrazovanje pozdravio goste i poručio. I što se tiče mesne zajednice Bara i svih njenih građana, da radimo koliko se gotovo može, kako bi ova pre svega udaljena, ali neverovatno lepa i plemenita mesna zajednica sa ljudima, goštacima, da što bolje i uspješnije krene u razvoj mnogobrojnim zbivanjima koja su u toku, a to znači bolji prosperitet za sve vas. Povodom školske slave, nastavnici i učenici priredili bogat kulturno-zabavni program, pun recitacije i skečeva, što je oduševilo prisutni. Takođe, podeljene su zahvalnice i priznanja za najbolje učenike i radnike ove osnovne škole Sveti Savo na Barama. U gradskoj biblioteci Dositej Obradović održano je veče Sevdalinke. Nastupili su poznati predstavnici ove vrste muzike koji su za brojne zainteresovane u biblioteci izveli odabrane tradicionalne pesme, dok su poznavaoci bošnjačke kulture govorili o nastanku, značaju i posebnostima Sevdaha u Bosni i Sandžaku. Sevdalinka je urbana narodna pjesma koja se prvenstveno veže za Bosnu, ali se njeguje u mnogim krajevima. Nastala sa dolaskom Osmanlija u prvom periodu, pjevala se uglavnom uz saz, a sa dolaskom Austro-Ugara i sa evropskim uticajem nju često prati harmonika, istaknuto je na skupu. Sve što se pojavljuje u Sevdalinci jeste zapravo nastalo na upravo tom preplitanju orientalno-islamskog pojma orientalislamske duhovnosti sa zatečenom starobosanskom tradicijom ili starom slavenskom tradicijom na ovom prostoru. I ono što će se daleko odvojiti kao taj poseban dragulj bošnjačke usmene književnosti upravo jeste to preplitanje koje se neće pojaviti u nekim drugim krajevima na južnoslavenskom prostoru. Neki od posebnosti sandžačke Sevdalinke jesu tekstualna veza sa poznatim toponimima i ličnostima, dok je u smislu melodije primjetan uticaj albanske muzike. U zadnjih 50-60 godina ona se modernizirala do te mjere da postoje i danas onaj razni aranžmani Sevdalinke i razni izvođači, od tradicionalnih izvođača Sevdalinke do ljudi koji pokušavaju napraviti uslovno rečeno neku novu vrijednost u Sevdalinci. U prostoru biblioteke, uz sam govor o ovom važnom segmentu kulture, nastupili su i odabrani izvođači Sevdalinke Rustem Muratović Ljuca, Recep Međedović, Rizo Đanković, Bejto Fehratović, Etem Pružljanin, Rifat Pružljanin i Fuad Pružljanin. Veče Sevdalinke je organizovalo zavičajno odjeljenje gradske biblioteke, a u saradnji sa partnerskim organizacijama biblioteka je krenula u postupak nominacije Sevdalinke za listu očuvanja nematerijalnog kulturnog nasljeđa. Na sportske aktuelnosti završen je prvi deo takmičenja u odbojkaškoj Superligi Srbije. Posle maksimalne pobjede u Staroj Pazovi, ekipa Novog Pazara startovaće u play-outu za opstanak sa sedme pozicije. Za sat i 10 minuta odbojkaši Novog Pazara su u utakmici 18. kola Superlige savladali u sportskoj hali Stara Pazova tim jedinstva sa 3-0 u setovima 25-18, 25-20 i 25-19. Goste su predvodili Vanja Eremić sa 19 i Karlo Salomija sa 14 poena, a pratili su ih Samet Prušević sa 9 i Konstantin Lesik sa 8 poena.
Najefikasniji u domaćem sastavu bio je Branko Roljić sa 9 uspješnih akcija, dok su Uglješa Pešut i Tomo Micić upisali po 7 poena. Petoplasirano jedinstvo sa po 9 pobjeda i poraza nastavit će takmičenje u play-offu za prvaka države zajedno sa Vojvodinom, Crvenom zvezdom, Mladim radnikom, Subotičkim Spartakom i Radničkim, dok je Novi Pazar sedmi sa 6 triumfa i 12 poraza igraće u play-outu za opstanak u elitnom rangu uz Spartak iz Ljiga, Partizan i Valjevo 0-14. Upravo su Valjevci naredni rival Četi Dejana Vulićevića, a taj meč u dvorani Pendik na programu je u petak od 18 časova. Podsjećamo, iz ligi ispada ekipa koja posle dodatnih 6 kola po dvokružnom sistemu bude najslabija u play-out grupi, dok će pretposlednji sastav igrati u baražu za opstanak protiv vicešampiona Prve lige Srbije. Košarkaši Novog Pazara doživjeli su prvi poraz na domaćem terenu elitnom ligaškom takmičenju. U neizvjesnoj završnici bolja je bila Sloboda, koja se na identičan način revanširala rivalu za poraz u prvom delu sezone. Sloboda je slavila u Novom Pazaru sa 99-98 po četvrtinama 16-26, 21-22, 31-23 i 31-27 u derbiju 18. kola Košarkaške lige Srbije. Pazarci su tokom većeg dela meča bili u prednosti. U 16. minutu imali su maksimalnih 15 razlike, 43-28, a gosti su stigli do triumfa poenima Markusa Loveta sa linije za slobodna bacanja 11 sekundi i jednu desetinku pre kraja. Užičana je predvodio Lovet sa 34 poena, pratili su ga Jovan Crnić i David Kadirisa po 16, dok je Marko Branković upisao 12 poena. Stvarno je zadovoljstvo igrati ovde i čestite na fer i korektnoj igri. Odlična su ekipa i svoje ambicije će sigurno zadati i ispuniti. Izuzetno teška utakmica iza nas. Došli smo bez prvog centra i nekako smo zbili svoje redove, dali svoj maksimum i mislim na kraju i zasluženo pobedili. Jako dobra utakmica sa puno promjena vođstva. Naš plan je bio, pošto smo došli bez prvog centra, da iskontrolišemo ofanzivni skok Novog Pazara, u čemu nismo očigledno uspjeli. Novi Pazar imao 10 ofanzivnih skoka više. Međutim, imali smo snage na kraju da u nekoj tranziciji rešimo neke napade koje sigurno ne bi rešili u poziciji i pobedili. Da je dobio Novi Pazar, sigurno bi isto bilo zasluženo. Lopta, utakmica bila na jednu loptu. Ovog puta smo mi više imali sreće. Zahvaljujem se Novom Pazaru, stvarno na dobrom dočeku, prijatnom dočeku novopazarskoj publici koja je korektno navijala. Na drugoj strani Marko Radonjić postigao je 29, Aleksej Nešović 20, Nemanja Krstić 17, Sead Hadžifejzović 14, a Nikola Vujović 12 poena za poraženi tim. Mi smo odigrali prvo poluvreme, baš kako smo se dogovarili, imali neku igru, vodili 11 razlike na poluvremenu, ali u drugom poluvremenu kao da je ušla neka druga ekipa. Potpuno smo stali, pustili ekipu Slobode da se rastrču, čemu su oni najjači, da ubace otvorene šuteve i to je to. Na kraju su zasluženo pobedili, a mi se okrećemo sljedećoj utakmici. Drugo poluvreme je sramno, bezobrazno, 62 poena smo primili vezano za odbranu, potpuno dekoncentracija, tako da preuzimam apsolutnu krivicu za ovaj poraz. Iz prostog razloga što dati kući ovoliki broj poena i izgubiti utakmicu je poprilično bezobrazan odnos se tiče odbrane. Večeras, kažem, drugo polovreme, 62, dva puta po 31 poen je previše da bi se dobila Sloboda, koja je imala jedno dobro veče, šutarsko veče, igrala je sa jednom laganom petorkom stalno, što uz dobar procenat šuta. Utakmicu u dvorani Pendik pratilo je oko 1400 gledalaca koji su pre početka minutom ćutanja odali počast bivšem treneru Pazara Bošku Đokiću, koji je iznenada preminuo u subotu u 66. godini. U 29. minutu sledio je prekid od nekoliko minuta, a sudije su ispraznile deo gledališta uz teren. Uz meč manje, Novi Pazar je zadržao drugo mesto na tabeli sa 13 pobjeda i 4 poraza, dok je Sloboda peta ima skor 10-8. Pazarci u sredu igraju u Beogradu protiv Beoluka 72 u zaostalom meču 15. kola, a u narednom 19. gostuju Zlatiboru iz Čajetine. Odbojkašice Novog Pazara savladali su ekipu Slogi 0-31 iz Požege sa 3-0, po setovima 25-16, 26-24 i 27-25 u derbiju 12. kola druge lige Zapad. Pred oko 200 gledalaca u dvorani Pendik, Novopazarke su se revanširale rivalkama za maksimalan poraz na otvaranju sezone. Novi Pazar je zadržao lidersku poziciju na tabeli sa 10 pobjede i 2 poraza, dok treće plasirana Sloga 0-31 ima učinak 9-3. Pazarske odbojkašice u 13. kolu gostuju u Stopanji, a Sloga 0-31 dočekuje crnokosu Artos.
Reprezentativac Bosne i Hercegovine u atletici Mesut Pezer ostvario je najvredniji rezultat na kontrolnom dvoranskom mitingu u Beogradu, pobedivši u bacanju kugle hicem od 20 metara i 58 centimetara. On je slavio u konkurenciji sedmorice bacača ispred Armina Sinančevića iz Prijepoljskog Poleta sa 19.80 i Kemala Mešića iz Bosne i Hercegovine sa 19.77. Sjeničani Nasmir Kolašinac iz Beogradskog atletskog kluba bio je četvrti daljinom 19.71. Sinančević je prvi put u karijeri prebacio 19 metara, računajući i nastupe na otvorenom, a njegov prethodni najbolji rezultat u dvorani iznosio je 16 metara i 43 centimetra. U Slovačkom Ostrvlju počelo je svetsko prvenstvo u bijatlonu za mlade i juniore, a tokom prva dva dana najbolji utisak od reprezentativaca Srbije, koji učine bijatlonci iz Sjenice, ostavio je Denis Đeković. On je zauzeo 62. mesto u individualnoj trci mladih na 12,5 km, dok je Omaru Kožiću pripala 96. pozicija u konkurenciji 107 bijatlonaca. Berina Sinanović i Nese Zekić u individualu mladih bijatlonki na 10 km završile kao 93. odnosno 98. među 100 takmičarki. Majda Drndić zauzela je 87. mesto u individualnoj trci 90 juniorki na 12,5 km, a u individualu juniora na 15 km nastupio je Omer Hodžić, koji je bio 96. od 99 bijatlonaca. Sportski blog završavamo tužnom vešću. Naime, legendarni fudbaler Novog Pazara Hanefija Grišević napustio nas je u nedelju u 66. godini posle duže i teške bolesti. Popularni Fija je najveći deo igračke karijere proveo u Novom Pazaru, nastupao je i za ekipu Lipe, sadašnje Jošanice, a kasnije je bio angažovan u Novopazarskoj omladinskoj školi. Emisiju Sandžački velikani posvećenu Hanefiji Griševiću emitujemo večeras posle drugog dnevnika. U Novom Pazaru u utorak vreme prohladno i oblačno tokom celog dana. Minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna 5 stepeni. A ovo dnevnik završavamo jednom interesantnom i na svakidašnjim prizorom iz Dositejeve ulice, gde je organizovano kolektivno sankanje za oko 300 dece, koja su provela vikend na zanimljiv, interesantan i zdrav način. Umesto uz tablete i računare, kako inače većina dece danas provodi svoje slobodno vreme, ovi mališani su bili deo prave zimske čarolije, koje su za njih osmislene njihovi roditelji i komšije, ne samo iz Dositejeve, već i iz Majovine i ulice Parih Boraca. Iako su im privatni preduzetnici delili slatkiše, deca kažu da to nije bio glavni razlog njihovog okupljanja, već druženje i zabava na snegu. Osim podsjećanja na dobre strane zime, na kraju dnevnika mi još jednom da se podsjetimo i na najvažnije događaje koje su obeležili ovaj dan. Sva raspoloživa mehanizacija javnih, ali i privatnih preduzetnika u tri smene radila tokom vikenda na iznošenju snega i raščišćavanju gradskih ulica i prigradskih naselja. Gradonačelnik sa saradnicima obišao više lokacija u gradu. Polaganjem cveća na trgu u Novom Pazaru obeleženo 26 godina od pogibije Srđana Aleksića. U fojeu kulturnog centra sutra će biti održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Novi Pazar i Instituta za transfuziju krvi Srbije. Odbojkaši Novog Pazara pobedili, košarkaši izgubili. Sutra oblačno i prohladno, bez padavina. Pratili ste dnevnik, opširne informacije potražite na našem web portalu i na društvenim mrežama. Prijetno večer.